Apostol Pavlo, vraćajući se Jevrejima, kaže da pravosvetenstvo više nije iz plemena Aronovo, već da je Mesija, da je spasitelj izašao iz plemena Judino i da je tu onaj prirodni poredak, odnosno zakonski poredak stvari judejskog bogosluženja, bogosluženja zapravo prevaziđen i da dolazi nova tvar. Onda je završeno, kaže, ti da si sveštenik, uvek počinu, uvek i sede tu. E zapravo ono mesijansko koje se zapravo na Hrista odnosi i sedne tjesne prasne po Hrista starom zavetu, starom zavetu. To, braćo i sestre, vidimo i čitavamo i čujemo u rečima pravednog Simeona. Ne samo da se te reči pravednog Simeona čuju sad, nego te reči pravednog Simeona jesu svakodnevni, odnosno dela svakodnevno bogosluženje crkve. Svako večernje bogosluženje mi završavamo rečima sada je puštaš u miru slugu Tvoga Gospoda. I ne samo da treba da završavamo večernje bogosluženje, već tako trebamo da završavamo i svaki svoj dan. I zaista susret sa Bogom jeste blagoslov i susret sa Bogom, braće i sestre, jeste ono što nam daje smisla života. Zapitat ćemo se mi, ljudi, kako to susret sa Bogom, pa koji od nas u naručje svoje stavio Hrista i ko je od nas sreo Boga i rekao mu sada opuštaš u miru slugu Tvoga Gospode. A nismo, braće i sestre, sreli Boga po suštini, ali srećemo, braće i sestre, svakoga dana Boga po blagu. Koga to srećemo? To srećemo drugoga čoveka. I svako od nas treba da se potrudi, da se postavi, da u životu svom ima nekog, i da drugome čoveku i drugim ljudima zapravo vidi Boga i da na kraju dana može da kaže sada opuštaš u miru slugu Tvoga Gospoda do reči Tvoje. Jer vidiš oči moje spasenje Tvoje koje si pripremio pred licem svih naroda pro mene, svetlost do vas je neznagoštvo i slavu naroda Tvoga Izraela. Šta je hrišćanski život na kraju? Hrišćanski život, braće i sestre, jeste neprestano susretanje, neprestano sastajanje i bolni rastanci, ali sastajanje i susretanje koje nikad ne prestaje. I kada svako od nas u životu susretne neko, komu ulepša život, i kada svako od nas u životu susretne neko, za koga može da kaže da će u njemu da se ispuni ono što on želi, da se zapravo u njemu i kroz njega, kroz zajednicu sa tim drugim, ispunjava život čoveka, onda čovek može zaista poput ovog pravila Simeona da kaže sada opuštaš u miru slugu Tvoga Gospoda. Potrudimo se da prepoznamo tog nekoga, potrudimo se, draga braća i sestre, da volimo nekog, potrudimo se da ispunimo ono što je Hristos ispunio, a to je da strada za nas i da ljubav svoju uznese za nas. Ako to budemo ispunili, bit ćemo hrišćani, ne samo po nazivu, ne samo po imenu, nego hrišćani po ispovedanju svome i hrišćani po srcu i duši i biti svoje. I onda ćemo sa mirom da kažemo sada puštaš u miru svoju Gospodu. Gospodu Bogu živome, Otcu, Sinu i Svetom Duhu, da slavi Tvoje.